Opština ulazi u proces izrade programa za unapređenje položaja mladih za period 2023-2027. godine i u okviru tog procesa radit će se prvo analiza položaja mladih, njihove potrebe, problemi i sve ono sa čime se mladi susreću na lokalnom nivou, što je bitno za mapiranje svih tih problema koje omladina ima. Predlog programa uz učešće svih zainteresovanih strana će biti i predat opštinskom veću na usvajanje najkasnije do 1. decembra ove godine i sam nacrt programa će biti dostupan kao i održana javna rasprava. Samim tim i opština Šid ovim putem i poziva sve zainteresovane građane da na elektronsku adresu kzm@šid.rs pošalju svoje predloge, sugestije i sve što je bitno za omladinsku politiku kako bi doprineli i ovom programu koji treba da bude realizovan i samim tim jedan od najznačajnijih dokumenata za mlade. Zahvaljujem se ovim putem Ministarstvu turizma i omladine jer i sam cilj ovog projekta je unapređenje društvenog položaja mladih i stvaranje uslova za ostvarivanje njihovih interesa i potreba na najbolje mogućem nivou kad je reč o lokalnom nivou i našoj opštini. Predviđena sredstva 100% od sredstava Ministarstva turizma i omladine su u visini od 780.000 dinara za izradu programa za unapređenje položaja mladih za period 2023-2027. godina.